udar niotkuda, još tuku ta veličajna krila nad djevojkom koja posrće, bedra miluje njezina, mrežice tamnih opni, njen potiljak grabi njegova kljuna sila, prsa onalježena nemoć poprsja njezina. Mogu li odgurati ti prestrašeni prsti mali, tu pernatu divotu od bedara koja popuštaju? I što može tijelo polegnuto bijeloj navali, nego osjećati tuđe srce pri otkucaju? Drhtaj ti slabina začinje sjemenom, srušeni zid, krov, kulu i plamenje i Agamemnona mrtva, tako uhvaćena. Tako svladana krvlju zračnom nečovječnom, da li je uz njegovu moć primila i njegovo znanje prije nego je izravnodušna kljuna ispuštena.